Slede vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Rumi su prilikom pretresa stana MG starog 39 godina pronašli i zaplenili 21 paketić sa praškastom materijom sumnjivom na heroin i vagicu za precizno merenje. Po nalogu nadležnog tužioca MG je određeno zadržavanje do 48 časova. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga biti dovedena sa slušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je danas da je dobio poziv za nastavak dijaloga sa Prištinom i da će u nedelju doći do njegovog susreta sa Hašimom Tačijem. Srbija nikada nije postavljala uslove za dijalog, uvek smo bili spremni za njega koji će početi u petak. Videćemo da li će se on produžiti na ponedeljak, pošto je postojala takva ideja jer se u ponedeljak održava međuvladina konferencija, rekao je on odgovarajući na pitanja novinara posle susreta sa srpskom decom iz Hrvatske. Kazao je da nije optimista niti pesimista i da je posao državne delegacije da štiti interese našeg naroda. Kako je ranije Tanjugu potvrđeno u Evropskoj službi za spoljne poslove, dva predsednika bi na novom sastanku trebalo da prvenstveno razgovaraju o postizanju sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa, dok će implementacija već postignutih sporazuma biti na drugom mestu agende. Povodom Svetskog dana izbjeglica predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore za ekonomsko osnaživanje izbjeglih i prognanih porodica vredne 20 miliona dinara, te najavio da će pokrajina nastaviti sa programima podrške kako bi se trajno rešio status raseljenih lica. Pokrajinska vlada će nastaviti da povećava finansijski iznos sredstava neophodan za sve aktivnosti fonda za pružanje pomoći izbjeglim, raseljenim i prognanim licima. Ovaj posao neće se završiti sve dok i jedna porodica iz ove kategorije bude imala potrebu za ovom vrstom pomoći, rekao je predsednik Mirović. On je dodao da su u programe ekonomskog osnaživanja izbeglih i raseljenih porodica uključene institucije na svim nivoima vlasti. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da Srbija i dalje nema problem nedostatka zdravstvenih radnika kao neke druge zemlje i da radi sve kako do toga ne bi došlo. Naša vizija zdravstvenog sistema je kristalno jasna. Želimo stabilan, efikasan i održiv zdravstveni sistem. Sistem čije su usluge kvalitetne i dostupne svim građanima, rekao je Lončar na okruglom stolu zdravstva Srbije u narednim decenijama u organizaciji SANU. U decenijama koje slede precizirao je plan je da se u zdravstvu Srbije dodatno ulaže, da se obnavlja postojeća infrastruktura, izgradi nova, zapošljavaju novi kadrovi, vrši edukacije i usavršavanja, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar i dodao da u sve to Srbija treba da ide u korak sa vremenom kada su u pitanju oprema, digitalizacija i trendovi u svetu medicine. U srednjim školama na teritoriji opštine Stara Pazova ima 462 slobodna mesta za učenike koji će po prvi put upisati prvi razred. Gimnaziju Branko Radičević opšteg tipa u četvorogodišnjem trajanju upisat će 120 učenika. Po 30 učenika upisat će ekonomsko-trgovinsku školu Vukaračić u četvorogodišnjem trajanju na smerovima ekonomski tehničar, pravni tehničar, poslovni administrator i finansijski administrator, dok će 30 učenika upisati pomenutu školu u trogodišnjem trajanju na smeru trgovac. Tehničku školu u trogodišnjem trajanju smer automehaničar i mehaničar grejne i rashladne tehnike može upisati po 30 učenika, dok će istu školu u četvorogodišnjem trajanju upisati 120 učenika i to po 30 na sljedećim smerovima: mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko konstruisanje CC mašinama, tehničar drumskog saobraćaja i tehničar za grafičku pripremu. U školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala slobodnih mesta ima 12 i to 6 na smeru Bravar i isto toliko na smeru Ručni tkač, oba u trogodišnjem trajanju. Na rasadniku Brest u Staroj Pazovi održana je druga akcija organizacije Human Show koja ima za cilj da skupi novac za lečenje Nikole Vulinovića, kome je pomoć preko potrebna. Događaj je podeljen u dva dela, dnevni uz takmičenje u kuvanju kotlića i večernji deo programa uz nastup nekoliko DJ-eva. Ovom akcijom prikupljeno je 150.000 dinara. Stefanu Subotiću je hitno potrebna pomoć, jer jedina terapija koja mu može pomoći je terapija koja nije na spisku lekova u Srbiji. Ova terapija košta 60.000 evra, a novac mora biti uplaćen do 2. jula 2018. godine. To je jedini način da se izbori sa ovom bolešću. Posle toga ga čeka još jedna transplantacija antitelima od majke i sestre, koja će koštati više od 100.000 evra. Stefan Subotić se od svoje 18. godine bori sa limfoblasnom leukemijom, trenutno u Nemačkoj, trpi jake bolove. Predstoji mu
teška borba za život. Porodica poziva sve ljude dobre volje koji su mogućnosti da pomognu uplatom na devizni i dinarski račun ili porukom slanjem 360 na 3030. Fudbaleri Crvene zvezde pohod na Ligu šampiona kreću protiv litvanskog Spartaksa u prvom kolu kvalifikacija. Odlučeno je danas žrebom u Nijonu. Prvi meč na programu je 10. jula u Litvani, a revanš je 7 dana kasnije. U sredu i četvrtak pretežno sunčano i toplo, u sredu na severu, a u četvrtak ponegde u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, navodi se u saopštenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Sutra u Staroj Pazovi maksimalna dnevna 30 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.